Iako je proteklih 25 godina za Arhiv Federacije Bosne i Hercegovine bio mukotrpan period pun izazova s kojima su se uposlenici suočavali, Arhiv je uspio uraditi veliki dio posla i unaprijediti brojne procedure, što je predstavio i u nedavno objavljenoj fotomonografiji. Prioritet je bio i ostao digitalizacija arhiva, međutim, to je veoma težak zadatak zbog nerazumijevanja onih koji donose budžetske odluke, smatra direktor ove institucije. Kako je to zapravo bilo teško, izvodljivo, najbolje se vidi iz podatka da je ukupni budžet arhiva Federacije Bosne i Hercegovine svake godine realno i nominalno padao. On je danas 35 do 40% manji nego prije 10 godina. Dakle, umjesto da imamo rast budžeta, mi smo stalno imali padanje budžeta. Već sada arhiv u procesu digitalizacije u odnosu na svjetske trendove zaostaje od 15 do 20 godina. Problem su i nove prostorije u zgradi Vlade Federacije BiH koje su neuslovne i premale za instituciju ove veličine. Sada nemaju ni čitaoncu koju su u nekadašnjim prostorijama u ulici Marka Marulića imali zahvaljujući dobrovoljnom radu. Mi smo sad preselili ovu zgradu. Nemamo tog prostora. Prostor je veoma, veoma skučen, tako da smo izgubili tu čitaonicu, nemamo biblioteku, a sve ove ustanove, svi arhivi na svijetu moraju imati i svi arhivi je imaju. Mi je, nažalost, nemamo. Dakle, napravili jesmo i izgubili smo je. Uprkos velikim problemima, Arhiv Federacije BiH dio je Međunarodne zajednice arhiva. Organizovao je brojne izložbe u više od 50 gradova svijeta i predstavio Bosnu i Hercegovinu na međunarodnom planu. U Sarajevu je organizovao brojne izložbe stranih arhiva, od kojih je posljednja predstavila Nacionalni arhiv Latvije i 100 godina državnosti te zemlje.